Pretnje koje nam dolaze iz Evropske unije da će nam ponovo biti uvedene vize i ukinuta vizna liberalizacija su neistinite koliko i licemerne. Ako je problem Evropske unije što je preko Srbije došlo negde oko 500 građana Burundija koji su zatražili azil, onda je verovatno još veći problem nekoliko miliona ljudi koji su došli iz Sirije ili Afganistana. Nije Srbija započela rat u Siriji. Nije Srbija vladala Afganistanom 20 godina. Nije Srbija pokrenula arapsko proleće u Tunisu, odakle nam takođe dolaze migranti. Ako Evropska unija ima potrebu da kažnjava Srbiju zato što nije uvela sankcije Ruskoj federaciji, zato što odbija da prizna Kosovo i zato što odbija da napusti Republiku Srpsku, neka nađe bar neki istinit razlog. Dovoljni su bili i licemerni i lažni. Živela Srbija!